Premijer Milo Đukanović učestvuje na godišnjem zasjedanju trilateralne komisije za Evropu u glavnom gradu Srbije na panelu Zapadno-Balkanske zemlje, kandidati na putu pristupanja Evropskoj uniji. Kandidati za odbornike Udruženja birača Izbor danas u Herceg-Novom odgovarali na pitanja Novljana o izbornom programu, eventualnim koalicijama i planovima za razvoj grada. Premijer Albanije Edi Rama protiv nacionalnog ujedinjenja Albanaca prenijeli su mediji na albanskom jeziku u Preševu i Bujanovcu. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo su vijesti u 5 do 8. Predsjednik vlade Crne Gore Milo Đukanović u Beogradu učestvuje na godišnjem zasjedanju Trilateralne komisije za Evropu. Sastanak Evropskog ogranka Trilateralne komisije, koju često nazivaju Svjetska vlada u sjenci, počeo je danas u Beogradu obraćanjem predsjednika za Evropu i bivšeg šefa Evropske centralne banke Jean-Claude Trichet i premijera Srbije Aleksandra Vučića. Trichet, koji je otvorio zasjedanje, rekao je da će članovi svjetske ekonomske i političke elite koji borave u Beogradu razgovarati o evropskim problemima, perspektivi evropskih integracija i Zapadnog Balkana, aktuelnoj situaciji u Rusiji i Ukrajini, kao i o izazovima u Evropi. Dobrodošlicu članovima trilaterale poželio je srpski premijer Aleksandar Vučić, koji je otvarajući skup rekao da će Srbija biti mirovni agent i protomjer stabilnosti, te istakao da je sada saradnja potrebna više nego ikada, a učesnik je pozvao da rade zajedno zarad bolje budućnosti. Crnogorski premijer će učestvovati na panelu Zapadno-Balkanske zemlje, kandidati na putu pristupanja Evropskoj uniji. Ministri vanjskih poslova zemalja Višegradske grupe i Zapadnog Balkana sastali su se u Bratislavi na poziv Miroslava Lajčaka, ministra vanjskih poslova Slovačke. Sastanku je prisustvovao potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova i evropskih integracija Igor Lukšić. Ministri su razgovarali o situaciji na Zapadnom Balkanu i razmijenili mišljenja o paketu proširenja Evropske komisije, koji je objavljen 8. oktobra. Naglašen je napredak zvanične Podgorice u pristupnim pregovorima i najavljeno otvaranje novih pregovaračkih poglavlja do kraja godine. Pred Crnom Gorom je veliki zadatak da osigura i učvrsti vladavinu prava u potpunosti, jer pravda je temelj države, naveo je predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić, čestitajući dan državnih tužilaca. Rad i stručnost nosilaca ove odgovorne funkcije imaju posebnu ulogu za državu i društvo u cjelini, smatra Krivokapić. Stabilnost i vječnost Crne Gore je u njenom ustavu i pravdi, zaključuje Krivokapić u čestitki. Potpredsjednik vlade i ministar pravde Duško Marković odbacuje mogućnost da se kleveta i uvreda ponovo uvedu kao krivična djela, navodeći da se ne treba vraćati unazad i da je postojeće zakonsko rješenje dobro. Poslanica Socijalističke narodne partije Snežana Jonica dostavila je parlamentu predlog dopune krivičnog zakonika kojim je predviđeno vraćanje krivičnih djela uvrede i klevete, a taj predlog podržale su poslanice Socijaldemokratske partije i Pozitivne Crne Gore Draginja Vuksanović i Azra Jasavić. Ipak ministar pravde Duško Marković, nadležan za izmjenu krivičnog zakonika čiju izmjenu su inicirale poslanice, odbacio je takvu mogućnost. Marković je vijestima kazao da ne treba mijenjati dobra rješenja zbog toga što postoje problemi u primjeni. On je poručio da, dok je u Ministarstvu pravde, neće podržati tu inicijativu. U akciji za ljudska prava koju vodi Tea Gorjan-Sprelević smatraju da građansko pravo sadrži dovoljno instrumenata da se obezbijedi zaštita prava ličnosti, te da bi se vraćanjem klevete među krivična djela omogućilo dodatno dvostruko kažnjavanje. Udruženje Građana Izbor danas je organizovalo dan sa građanima. Prvi put u Herceg-Novom članovi sa izborne liste koja će se boriti za osvajanje vlasti u naredne 4 godine odlučili su da priđu građanima na ovaj način. Kako su nam kazali, na 2 pulta u centru grada i jednom u gradskoj luci, Novljane su zanimali detalji programa, imaju li plan kako Herceg-Novom vratiti titulu turističke metropole, kao i sa kim je moguća koalicija i po čemu se Izbor razlikuje od drugih aktera na herceg-novskoj političkoj sceni. Ovog toplog jesenjeg dana sve koji su prošetali kroz centar Herceg-Novog i gradsku luku dočekali su članovi udruženja Građana Izbor sa pozdravom i programom. Ovo je prvi put da se neko od učesnika lokalnih izbora u Herceg-Novom na ovaj način želi približiti građanima, a pitanja nije falilo. Najviše ih interesuje s kime ćemo u koaliciju. Bilo je još tu pitanja kako mislimo sprovesti ovaj program koji je mnogo ambiciozan program. Mislim, omladina je najviše se interesovala, omladinu interesuje, što je i normalno. Mi smo svoj vijek i završili praktično
u ovome gradu, ali omladinu tu interesuje ih posao, interesuje napredak grada, jer nema svako četvrti građan novoga ne prima nikakva primanja. Turizam. Kako ljudima stvoriti kao radna mjesta u turizmu, jer to smo u stvari mi i bili. Kako vratiti grad Herceg Novi ono što je nekada bio. Zašto smo se mi odlučili da se uopšte skupimo? To je ono čime su se oni najviše onako interesovali. Pa pitalo je u čemu ćemo biti drugačiji od onih koji su ranije vladali ovim gradom, koji nešto nisu uradili mnogo ili skoro ništa. Šta mi to možemo da ponudimo drugo i da li smo mi u stanju objektivno da nešto promijenimo s obzirom na situaciju vlasti u gradu i u Republici. Pitanja su otkrila šta je ono što je Novljanima najbitnije, šta očekuju od nove vlasti, a zainteresovani su odmah i dobili neke od odgovora. Napravili smo deklaraciju o fer izborima koju smo potpisali, napravili smo i pravilnik o rukovođenju opštinom Herceg Novi i iz toga pravilnika se vidi s kime onaj. Mi hoćemo sa svijema onima koji hoće sa nama. Znači, ko ne ispunja ove naše uslove, znači nema koalicije i nema, idemo mi u opoziciju. Znači, mi ćemo praviti planove i lokacije pa ćemo ih nuditi, a ne do sad kao da dolaze investitori pa da traže lokacije i da traže ono pa da ih vrtimo i da ih zavlačimo. Ovdje su mladi, ovdje su iskusni, nisu političari i to je ono što je nekako ljudima danas bilo najinteresantnije ovdje. Mislim da u stvari to njih sve i privlači. Ja lično ocjenjujem da je ta partija, apatija ili pušti me stat, otprilike broji negdje 25 do 30% glasačkog tijela. I to je ona partija koju bi želi da pridobiju svi. Ja mislim da je realna šansa da jedan dio tih birača dobijemo mi, oni koji su spremni da nas saslušaju. U tom slučaju mi ćemo imati realne šanse da promenimo nešto na bolje, to znači dovedemo investitore, a kroz to da obezbedimo neka nova radna mjesta, da obezbedimo šansu za mlade da ostanu tu i to bi bilo osnovno naša stvar, jer naša ideologija je Herceg Novi, naša geografija je Kamenari, Debeli Brijeg. Izbornu listu za decembarske izbore u Novom do sada su predali Novska lista i Udruženje birača Izbor, a prikupljanje potpisa i predaja lista opštinskoj izbornoj komisiji traje do 19. novembra. Crna Gora je tokom ove godine povećala izvoz gazirane i negazirane vode, vina, proizvoda od kakaa, prerađevine od mesa, kao i piva, dok je u odnosu na prošlu godinu smanjen izvoz alkoholnih pića, povrća i proizvoda od duvana, saopštuje ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Petar Ivanović. Ivanović je kazao da je ukupan izvoz poljoprivrednih proizvoda za prvih 9 mjeseci ove godine veći od prošlogodišnjeg za 67%, dok je ukupan uvoz u istom periodu veći za skoro 6%. Uočljiv je pad uvoza šećera i proizvoda od šećera za 17,7%, masnoća i ulja biljnog porijekla za 13%, proizvoda od duvana za 12,4%, živih životinja za 10,7%, proizvoda mlinske industrije 9,6%, gazirani bezalkoholnih pića 8,9%, mlijeka i mliječnih proizvoda 4,8, prerađevina od mesa 2,5. Ove godine više smo uvozili svježe meso, živo drveće kao i voće i povrće. Ivanović je rekao da sve isplate za otkup mlijeka, jagnjadi, premije i staračnih naknada teku po planu, da nema kašnjenja i primjedbi poljoprivrednih proizvođača. On je na današnjoj preskonferenciji kazao i da se zaustavlja širenje oboljevanja od bolesti plavog jezika. Dukom imamo 52 gazdinstva ili 5 gazdinstava više u odnosu na prije nekoliko dana. Ali ipak podaci govore da se taj trend rasta zaustavlja. Ako bismo uspjeli da ostanemo na tom nivou ili da ne pređemo nekih 60-65 domaćinstava, onda mislim da bi to bilo dobar pokazatelj jedne brze reakcije. Napominje da bolest nije prenosiva na ljude. Ivanović je kazao i da očekuje da do kraja godine vlada usvoji strategije razvoja poljoprivrede i ribarstva kako bi pregovaračka poglavlja za te oblasti bila otvorena. Načelnica Direkcije za stočarstvo Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja Gorica Bojić najavila je da će se stočarima podrška po litru otkupljenog mlijeka više vezivati za kvalitet. Sljedeće godine će proizvođačima mlijeka biti na raspolaganju fondovi za nabavku opreme. Zvanična statistika Laboratorije za mlijeko pokazuje da je kvalitet mlijeka u Crnoj Gori daleko ispod evropskih standarda. A zašto je to tako, ne bi komentarisao, kazao je predsjednik Udruženja stočara Milko Živković. Prema njegovim riječima, pitanje kvalitete
kvaliteta mlijeka u Uniji udruženja stočara sjevera Crne Gore i ranije bilo prepoznato kao krajnje ozbiljna stavka, jer samo zdravo i pravilno hranjeno muzno grlo može da da svoj genetski maksimum. Kinesku kompaniju CRBC, kojoj vlada Crne Gore namjerava da povjeri milijonski vrijedan posao gradnje autoputa, Svjetska banka optužuje za mito i korupciju. Ta kompanija se nalazi na crnoj listi Svjetske banke, iz koje je listu vijesti nezvanično saopšteno da to znači da je mitom i korupcijom željela da dođe do određenih ugovora. Navodi se i da se kineska kompanija pokazala kao nepouzdana u realizaciji ugovora koje je finansirala ili kofinansirala Svjetska banka, ugovorom o kreditu za izgradnju prioritetne dionice autoputa Bar Boljare, koji su u četvrtak potpisali predstavnici vlade i kineske Exim banke, stvoreni su uslovi za parlamentarnu raspravu, nakon čega će, kako je najavljeno, početi pripremni radovi. Crna Gora, ukoliko želi da se afirmiše među državama sa kojima želi da bude dio NATO-a, mora da stvori konkretne reference i upravo je to motiv zbog kog treba da ostane sa vojnicima u Afganistanu, smatra vojni analitičar Aleksandar Radić. Glavni odbor Liberalne partije verifikovao je sinoć prijedlog odluke koju je 24. septembra donijelo predsjedništvo partije o nastavku zajedničkog političkog djelovanja i koalicijonom sporazumu sa Demokratskom partijom socijalista. NVO Pokret za neutralnost Crne Gore osnovalo je asocijaciju studenata unutar te organizacije koje su pristupili i visokoškolci koji se bore za ideje neutralnosti i mira. Nacionalna turistička organizacija predstavit će ponudu Crne Gore na međunarodnoj turističkoj berzi World Travel Market koja u ponedjeljak počinje u Londonu. Povorka ponosa pod sloganom Tradicionalno ponosni bit će održana sutra u Podgorici. Organizatori očekuju više učesnika nego na prošlogodišnjoj povorci. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će se eventualnom rekonstrukcijom vlade baviti od januara. Mediji su više navrata prethodnih mjeseci pisali o mogućoj rekonstrukciji vlade, pozivajući se na nezvanična saznanja. Baviću se time od januara. Hvala na pitanju. Gas u Srbiji od danas je skuplji u prosjeku za 3,6%, dok će za domaćinstva poskupiti 3,3% od 15. novembra. Nova prosječna cijena gasa iznosit će za sve kupce 45 dinara, a za sva domaćinstva 49 dinara po metru kubnom, saopštila je ranije Agencija za energetiku. Do promjene cijena gasa došlo je zbog rasta kursa dolara kojim se plaća uvozni gas. Predsjednik Međunarodnog suda pravde u Hagu, Petar Tomka, najavio je u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija da će presuda u sporu po tužbi Hrvatske i protiv tužbi Srbije za genocid biti donijeta prije nego što u februaru bude obnovljeno sudsko vijeće. Tomka je podsjetivši da je u martu u sudu održana javna rasprava tokom koje su se Hrvatska i Srbija pozivale na kršenje konvencije o sprječavanju i kažnjavanju genocida, naveo da se sada raspravlja o ovom slučaju i da je u toku rad na izradi presude. Ambasador Republike Albanije u Prištini, Kemal Minđozi, izjavio je danas da će albanski premijer Edi Rama prilikom posjete Srbiji posjetiti i Preševo, ali da će zvaničnim vlastima staviti do znanja da je protiv nacionalnog ujedinjenja Albanaca. Prenijeli su mediji na albanskom jeziku u Preševu i Bujanovcu. Posjet albanskog premijera Edija Rame Srbiji zakazana je za 10. novembar, nakon što je prije toga tokom 2014. godine dva puta odložena. Edi Rama je prvi visoki zvaničnik Republike Albanije koji će posjetiti Beograd od 1948. godine. Nova Evropska komisija na čelu sa Jean-Claude Junckerom stupila je danas na dužnost uz poruku da treba odmah početi sa radom na rješavanju nagomilanih problema u Evropskoj uniji. On je kao glavne ciljeve petogodišnjeg mandata zacrtao smanjenje nezaposlenosti i podsticaj privrednom rastu uz unapređenje energetske bezbjednosti unije. Josea Manuela Barroza, koji je proveo dva mandata kao predsjednik Evropske komisije, zamijenit će Juncker. Umjesto Catherine Ashton spoljnom politikom upravljaće Federica Mogherini, dok će pregovore o proširenju umjesto Štefana Filea nadgledati Johannes Hahn. Pokret za nezavisnost Venecije, predvođen biznismenom Gianlucom Busatom, prethodnih mjeseci se našao na naslovnim stranicama zbog neobavezujućeg online referenduma, po kome je 87% učesnika podržalo odcjepljenje od Italije. Blizu slovenačke granice, još jedan grad, Trst, ističe svoje pravo za nezavisnost. Članovi pokreta za slobodu Trsta pozivaju na povelju Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija iz 1947. godine, kojom su Trst i njegova okolina, uključujući dijelove koji su sada u sastavu
sastavu Slovenije i Hrvatske slobodna država, sa italijanskim i slovenačkim kao zvaničnim jezicima. Ta slobodna teritorija, međutim, nikada nije postojala u praksi, a tokom 7 godina nezavisnosti Trsta gradom su upravljale Velika Britanija, SAD i Jugoslavija, do memoranduma u Londonu, kada je većina teritorije vraćena Italiji, navodi BBC. Sjutra je na programu derbi 5. kola regionalne košarkaške lige. Crnogorski šampion Budućnost gostuje u Beogradu ekipi Crvene zvezde. Budućnost i Zvezda jedine su neporažene ekipe u dosadašnjem toku takmičenja, ujedno i timovi koji važe za favorite za plasman u play-off. Beograđani su u odličnoj formi, osim dobrih rezultata u Jadranskoj, izabranici Dejana Radonjića briljiraju i u Euroligi. U četvrtak su u Beogradskoj areni bili ubjedljivi protiv španske Valencije. U oba tabora izuzetno poštuju rivala. Ekipa koja ima jako veliki broj igrača koje mogu da koriste i na bekovskim i na centarskim pozicijama, da igraju na različite načine i da taj svoj kvalitet i dugačak roster koriste i naravno to su i u mečima u ABA ligi pokazali. Moram da kažem da je Crvena zvijezda tim koji je napravljen da faktički dominira gotovo cijelom Jadranskom ligom. Vidite i sami da igramo u Euroligi protiv fenomenalnih timova, pokazuje dominaciju na domaćem terenu. Imaju samo jedan poraz do sada od Neptunasa gdje su mogli i tu utakmicu da privedu u svoju korist. Tako da mogu da kažem da oni su favoriti u ovom meču i to veliki. U ostalim mečevima 5. kola sastaju se Levski Krka, Igokea Partizan, Olimpija Metalac, MZT Cedevita i Megavizura Zadar. Bile su to vijesti u 5 do 8. Opširnije o novostima iz Boke pratite i komentarišite na portalu naše televizije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas.